Zlatko Hasanagić, portal sportskevijesti.com. Gospodine Vasovski, sutra igrate sa Slobodom, kod koje prema mom nekom mišljenju i znanju važi pravilo odbrana je najbolji napad. Kakva je vaša taktika? Slažete li se vi da je odbrana najbolji napad ili je možda napad najbolji odbrana? Kako ćete igrati protiv Slobode? Baš kontra, kao što ste rekli, za nas je napad najbolji odbrana, zato što Sarajevo je takav klub. Jednostavno ne može Sarajevo, pogotovo na košu, protiv nekog protivnika kojeg ga respektujemo, međutim smo favoriti da odigramo plašljivo i kako da kažem, kalkulantski. Mi moramo da igramo na pobjedu i tako ćemo sutra pristupiti. I nadam se, pošto nema golu gostima, svaka pobjeda biće za nas velika prednost za revanš. Hvala.